Tuberkuloza je zarazna bolest koju izaziva mikobakterijum tuberkulozis, a prema podacima Svetske zdravstvene organizacije iz 2015. godine u svetu je tuberkulozu obolelo negde oko 10 miliona ljudi, a od toga 1,8 miliona je umrlo. Najviše tuberkuloze ima u subsaharskoj Africi, jugoistočnoj Aziji i Južnoj Americi. Što se tiče Evrope, neravnomerni je zastupljenost oboljevanja tuberkuloze. U razvijenim zemljama zapadne Evrope tuberkuloza je praktično, možemo slobodno da kažemo, na pragu iskorenjivanja. Međutim, u tuberkuloze najviše ima u zemljama koje su nastale raspadom bivšeg Sovjetskog saveza. Što se tiče Srbije, mi imamo jedan kontinuirani trend opadanja oboljevanja od tuberkuloze i nadam se da će tako i da se nastavi. Što se tiče Zaječarskog okruga, mi smo 2015. godine imali 11 osoba obolelih od tuberkuloze, a u 2016. imali smo na teritoriji okruga samo 5 osoba obolelih od tuberkuloze. U Zaječarskoj opštini u 2015. godini imali smo 9 osoba obolele od tuberkuloze, a prošle godine 2016. samo je 3 osobe registrovano obolelih od tuberkuloze.